Bog Borko! Bog Hana, pozdrav. Borko, i što ti radiš trenutačno u životu? Pa evo, nedavno sam zaposlen u Savezu udruga Molekula, od friško prije nekoliko dana. Završio sam inače kulturalne studije i evo, to je to. Radio sam u turizmu dugo godina, ali osjećao sam da je došlo neko vrijeme za neku promjenu, pa sam se odlučio okušati u nekim drugim stvarima. I bio si kod nas na jednom dijelu edukacije, mi znamo kako. Što će ti od te edukacije najviše koristiti u poslu? Da, upravo zbog toga kad sam shvatio da zapravo želim neku promjenu u životu što se tiče posla, krenuo sam na vašu edukaciju jer sam smatrao da je dosta dobar poligon za steći neke prve osnovne bazične i uvide i znanja iz onoga čime bih se htio baviti, a to je civilno društvo, kultura i sve ono što je vezano uz to. Prošao sam vašu edukaciju koja se ticala aplikacija na EU fondove i kada sam vidio zapravo da se nudi natječaj koji je vezan, natječaj za posao koji je vezan za te stvari, javio sam se i evo ga. Na svu sreću prošlo je i to je to. Super. Što ti je bilo, ne znam, najzanimljivije, najkorisnije? Je li ti bilo uopće zanimljivo i korisno na edukaciji? Bilo je iznimno zanimljivo i korisno zato što smo kroz nekoliko radnih vikenda prolazili sve te pojedinosti, sve te natenane, ajmo tako reći, projektnu aplikaciju od strane predavačica koje i same rade na tome već dugi niz godina, imaju mnogo iskustva, pa su mogle nas uputiti konkretno što treba paziti, što je najvažnije, na koje greške nikako ne smijemo, koje greške nikako ne smijemo praviti, što više treba naglasiti i tako. A mislim da je zbog toga bilo jako korisno jer dolazi od ljudi koji su u tome svakodnevno i automatski da ima puno veću težinu nego od nekoga tko to samo možda zna u teoriji, a ne u praksi. Odlično. Ili imaš možda nešto samo za poručiti, neki poziv za možda buduću generaciju projekta, mi znamo kako? Pa imam, preporučio bih definitivno svakome. Osim ovog segmenta kojeg sam ja prošao, vidio sam da tu ima puno drugih zanimljivih stvari, od poduzetništva, dizajna i tako dalje. Mislim da to sve korisne stvari za nekoga, pogotovo za mladu osobu koja možda nije ta znanja sticala na fakultetu ili školi koju je pohađala. Stoga mislim da je jako, jako korisno i svaka vam čast na tome što radi.